U nastavku vas vodimo u pravi svijet dječijeg carstva. U Bijeljini je nedavno počela s radom muzička radionica Čarolija koju pohađaju mališani od 3 do 9 godina. I ovo je jedinstven način rada. Uz profesora muzike tu je i logoped, a rade po programu muzičke radionice Čarobna frula sa Kolarčevog narodnog univerziteta iz Beograda. Znamo da je mnogo puta do sad, zahvaljujući brojnim naučnim istraživanjima, dokazano da muzika zaista ima neprocjenjivo djelovanje na psihofizički razvoj našeg djeteta. Od svih oblika darovitosti muzička se ispoljava najranije, oko 3. godine, i zato je njen stimulans upravo u tom periodu veoma važan. U predškolskom uzrastu veoma je bitno da dijete sluša muziku i da se uključuje u svaku aktivnost i igru. U ovoj muzičkoj radionici mališani su podijeljeni u dvije starosne grupe, mlađu i stariju. Već su savladali prve muzičke korake i rado dolaze na časove. Učimo pesmice. I šta još? Igrice. I još? Instrumente? Instrumente. Pa volim da pjevam, volim da upoznam drugu djecu, da se igram sa njima. Lijepo se zabavljamo ovdje, učimo pjesmice, sviramo i takmičimo se. U čemu se takmičite? U nekim raznim igrama. I jesi ti nekada pobijedila na tom takmičenju? Jesam. Fino, upoznajemo nove drugare i družimo se i radimo neke instrumente. Stručnjaci ističu da muzika kod djece razvija plemenitost, a smanjuje agresivnost. Zbog druženja i ispunjenijeg djetinjstva, Vedrana Lukić u muzičku radionicu upisala je svoje kćerke, 4-godišnju Nastiju i 7-godišnju Mašu. Upisali smo se iz razloga zato što znamo da je muzičko obrazovanje jako bitno i pogotovo je važno da se krene od tog nekog mlađeg uzrasta. Maša i Nastija posle prvog časa su bile uzbuđene, oduševljene, jedva su čekale naredni čas. Tako da posle svakog časa dolazi sa novim pjesmicama. Pored toga što postoji profesor klavira gdje uči o muzičkom obrazovanju, također radi sa logopedom gdje je bitno da pravilno izgovaraju riječ, da pravilno pjevaju i dišu. Tako da vidim samo prednosti ovoj radionici, nikakve mane. Također upoznaju dosta novi djeci, druži se sa njima. Muzika i pokret su veoma važni jer se mozak razvija upravo uz pokret. U ovoj radionici mališani se okupljaju 2 puta sedmično, a časovi traju 45 minuta. Kroz muzičko-didaktičke igre mi radimo na razvoju sluha, ritma, pokreta, pažnja, memorija, zatim koordinacija pokreta, fina i gruba motorika, zatim oslobađanje od treme kroz javne nastupe. Učimo naravno i instrumente iz Orfovog instrumentarija, to su instrumenti koji su prilagođeni dječjem uzrastu i djeca lako rukuju s njim i najveća aktivnost se postiže sa tim instrumentima. Zatim učimo instrumente gitara, klavir, kako oni uopšte proizvode zvuk, radimo osnove muzičke pismenosti, počeli smo da radimo malo, da učimo i note, učimo neke termine muzičke i tako. Uglavnom, već za mjesec dana dosta smo ih muzički opismenili. Ova muzička radionica jedinstvena je jer u njoj zajedno sarađuju profesor muzike i logoped. Ritam, pokret i govor, nerazdvojna su cjelina kada su u pitanju rani rast i razvoj. Prosto kroz muziku sa kojom djeca dolaze u najranijem uzrastu, u dodir, uče i pokret ritmičke pjesmice, prate pokretom, na taj način se širi vokabular, prosto koordinacija tijela, naročito koordinacija oko ruka, se vježba, pamćenje, koncentracija, sve su to neke sfere koja djeca moraju da imaju razvijene pred polazak u školu i evo mi već od najranijeg uzrasta, od 3 godine radimo na tome sa obje strane i prosto logoped prije svega pomaže djeci da pravilno artikulišu glasove kako pri govoru tako i pri pjesmi, odnosno pjevanju, pravilno disanje koje nam je neophodno kako za govor, tako i za pjevanje, tako i za sviranje duvačkih instrumenta, tako da mogu da kažem da je prosto sa nekih strana obuhvaćeno i sa jedne i sa druge, ali radimo na istim komponentama razvoja, tako da mogu da kažem da smo po tome zaista jedinstveni i da na kvalitetan način to obavljamo.
S muzikom djeca će savladati govornu artikulaciju kroz razne vrste brojalica, razbrajalice i poslovica. One služe ne da bi ih djeca učila na pamet, već da bi slušala melodičnost i ritam govora, kao i sklop riječi koji su njima bliske.